U skladu sa zakonima koji uređuju ovu oblast, Dom iz Tutina je proširio svoje kapacitete, a sve je odrađeno iz sopstvenih sredstava uz pomoć Ministarstva za rad i socijalnu politiku. Otvoren je novi medicinski blok, a prošireni su i kapaciteti u domskoj ekonomiji Godovski put. Ovo proširenje je otprilike oko 100 novih kreveta, što će omogućiti rasterećenje centralne zgrade doma i mnogo bolje uslovi koji zadovoljavaju nove pravilnike o strukturalnim uslovima za smještaj korisnika. Ono što se u perspektivi možemo nadati u razvoju doma jeste izgradnja novih kapaciteta ovdje gdje jesmo, znači na radnoj jedinici Godovski put, sa idejom da sve naše kapacitete izmestimo iz centra grada na ovu lokaciju. To ćemo uraditi u saradnji sa Ministarstvom rada i socijalne politike, lokalnom samoupravom i meštanima koji žive u okolini ovog objekta. Ti novi objekti bit će u nivou B kategorije za smještaj ovih osoba, a ono što u najavi imamo i nadamo se da će se vrlo brzo realizovati jeste da će se naš dom preregistrovati u socijalno-zdravstvenu ustanovu. Kada dom bude dobio status socijalno-zdravstvene ustanove, otvorit će se i nova radna mesta. Biće to svojevrsna opšta bolnica u kojoj će biti upošljeni visoko obrazovani radnici, ali i oni sa srednjom stručnom spremom, ukupno 200 ljudi. To iziskuje mnogo posla, mnogo rada, mi smo spremni sa tim da se normalno suočimo, a sve za dobrobit prije svega naših korisnika, a i naših sugrađana koji će, nadam se, naći svoje radna mesta u našoj novoj ustanovi. Korisnici dolaze iz Srbije, ali ima i onih koji su došli iz drugih republika, jer su se u Srbiji zadesili tokom ratova. Oni koji su smešteni ovde imaju priliku da razvijaju svoju kreativnost u brojnim radionicama koje postoje u ovom domu.